Hvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji Laudato televizije, pozdravljamo vas u ovu drugu vazmenu nedjelju, bijelu nedjelju, ali posebno na ovaj današnji dan u kojem također slavimo nedjelju Božanskog milosrđa. To je blagdan koji je Isus zatražio od svete Faustine Kovalske da se slavi na drugu nedjelju po vazmu, na drugu vazmenu nedjelju. Uistinu vjerujemo u Božje milosrđe i zato se danas na poseban način radujemo njegovom milosrđu i otvorenom srcu za sve nas, za spasenje svih grešnika i svih onih koji se uzdaju u njegovo milosrđe. Cari fratelli e sorelle, draga braćo i sestre, dobar dan. Il Vangelo di oggi narra che il giorno di Pasqua. Današnje evanđelje govori da je Isus na sam Uskrs ukazao se svojim učenicima u cenakolu navečer, donoseći im tri dara: mir, radost i apostolsko poslanje. Prve riječi koje on njima rekao: mir vama. Uskrsli donosi autentični mir, jer preko te žrtve na križu on je ostvario pomirenje s Bogom, cijelog čovječanstva, te pobjedio smrt i grijeh. Njegovi učenici prvi su trebali taj mir, jer nakon što su Isusa uhvatili i osudili na smrt, oni su bili preplašeni i zatvoreni, te su bili izgubljeni od straha. No Isus se njima ukazuje živ među njima u njihovoj sredini, pokazujući im rane na njegovom slavnom, proslavljenom tijelu. I u svom proslavljenom tijelu Isus njima daruje mir kao plod pobjede. No te večeri nije bio prisutan apostol Toma. Njemu su govorili o tom prekrasnom događaju, no on nije vjerovao, bio je nevjeran svjedočanstvu apostola. I on je htio sam provjeriti i doživjeti da je zaista Isus bio među njima. 8 dana kasnije, što znači baš kao današnji dan, Isus ponovno dođe među njih i ukaže im se. I krenuo je prema Tomi, došao je pred Tomu nevjernoga, pozvao ga da dotakne njegove rane. Te rane su izvor mira, jer su znak ljubavi, bezgranične Isusove ljubavi kojom je otkupio svijet. I to je pouka i za nas, dotaknuti rane. Kao da Isus svima nama kaže: ako nisi u miru, dotakni moje rane. Dotakni Isusove rane. Isusove rane su brojni problemi, poteškoće, brojnih onih koji pate i trpe. Ako nisi u miru, idi posjetiti nekoga, jer te osobe su simbol Isusovih rana, i dotakni te rane. A iz tih rana izlazi milosrđe i zato je danas nedjelja milosrđa. Jedan svetac je rekao da tijelo raspetog Isusa je bilo kao jedna vrećica milosrđa, gdje se preko Isusovih rana razlilo milosrđe k nama. I svi mi trebamo milosrđe. I to znamo dobro. Približimo se Isusu i dotaknimo njegove rane u našoj braći koja trpe. Isusove rane, to su blago iz kojeg izlazi milosrđe. Budimo hrabri i dotaknimo Isusove rane.
S tim ranama Isus je pred Ocem i on pokazuje Ocu i kaže: Oče, ovo je cijena. Ove rane su ono što sam ja platio za moju braću. I s tim ranama Isus nas zagovara pred Ocem. Po svojim ranama On zagovara nas kod Oca. I nemojte zaboraviti na Isusove rane. Drugi dar koji je Isus dao svojim apostolima je radost. U evanđelju se govori o tome kako su se apostoli obradovali kad su vidjeli Gospodina. Kod Luke kaže da zbog radosti nisu mogli vjerovati. Jer nama kada se dogodi nešto nevjerojatno, što nam se dogodi unutra? Što kažem? Ma ne mogu vjerovati. Ne mogu vjerovati da je to istina. I to se dogodilo i apostolima. Od radosti nisu mogli vjerovati. Ako si tužan, ako nisi u miru, pogledaj raspetoga Isusa, ali Isusa uskrsloga, pogledaj njegove rane i doći će radost. I osim mira i radosti, Isus svojim apostolima daruje i poslanje. Kaže njima: kao što je Otac poslao mene, ja šaljem vas. Isusovo uskrsnuće je početak novog dinamizma ljubavi koja može promijeniti svijet snagom Duha Svetoga. U ovoj drugoj vazmenoj nedjelji pozvani smo približiti se Kristu s vjerom, otvarajući naša srca miru, radosti i poslanju. I nemojte zaboraviti rane Isusove, jer iz njegovih rana izlazi mir, radost i snaga za poslanje. Sve to povjerimo Djevici Mariji i njezinoj majčinskoj zaštiti, Kraljici neba i zemlje. Kraljice neba, raduj se, aleluja, jer koga si dostojna bila nositi, aleluja. Uskrsnu, kako je rekao, aleluja. Moli za nas Boga, aleluja. Veseli se i raduj, Djevice Mario, aleluja, jer je uskrsnuo Gospodin u istinu, aleluja. Bože, koji si se dostojao razveseliti svijet uskrsnućem svoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, daj, molimo te, da po njegovoj majci, Djevici Mariji, postignemo radosti vječnoga života. Po istom Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Pokojnima pokoj vječni daruj, Gospodine, i svjetlost vječna svjetlila im, počivali u miru. Amen. Bilo ime Gospodnje blagoslovljeno od sada i do vijeka. Pomoć je naša u imenu Gospodina koji je stvorio nebo i zemlju. I blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Cari fratelli e sorelle, draga braćo i sestre, ieri alla Rioja in Argentina, jučer su alla Rioja u Argentini bili proglašeni blaženi Enrique Angel Angelelli, vescovo diocesano, biskup Carlos de Dios Maurias, franjevac konventualac, Gabriel Loguile, sacerdote Fidei Donum, svećenik Fidei Donuma, i Večeslav Pedernera, vjeroučitelj, otac. Ovi mučenici u vjeri bili su progonjeni zbog razloga pravednosti i evanđelske ljubavi. Njihov primjer i njihov zagovor neka nam na poseban način pomognu, i također oni koji se zauzimaju za pravednije i solidarnije društvo.
Jedan je bio Francus koji je otišao kao misionar. Drugi, trojica su bili iz Argentine. Zaplješćemo ovim novim blaženicima, svi zajedno. Pozivam vas da se zajedno sa mnom pomolite, ujedinite u molitvi za sve progonjene koji se nalaze u sabirnim centrima u Libiji, čija je situacija koja je već jako teška postala još teža zbog konflikta koja se događaju. Na poseban način apeliram zbog žena, djece i bolesnih da se čim prije ih se evakuira preko humanitarnih koridora. Molimo i za one koji su izgubili život ili su proživjeli teške trenuke zbog u Južnoj Africi zbog nevremena. I ta naša braća su oni kojima nedostaje solidarnosti i konkretne pomoći od strane međunarodne zajednice. Pozdravljam sve vas, Rimljani, hodočasnici iz Italije i iz brojnih zemalja. Na poseban način, vjernike iz Meksika. Mlade iz Valencije. Studente iz Tricassa. Mlade iz Arcore, iz Karuge. I fedeli de Modugno e di Genova. I vjernike iz Modugna i Genove. Un saluto speciale. Poseban pozdrav biskupijskom hodočašću obitelji iz nadbiskupije Trani Barletta Bišelje. Come pure kao i sve one koji štuju božansko milosrđe, a došli su danas iz crkve Duha Svetog Isasija. Našoj braći i sestrama istočne crkve koji danas slave po julijanskom kalendaru Uskrs, želim srdačne čestitke. Neka uskrsli Gospodin njima daruje radost i mir. I također čestitam i svim katolicima istočnog obreda. Sretan Uskrs! I na kraju, zahvaljujem svima vama koji ste u ovom periodu poslali brojne poruke i čestitke za Uskrs. Od srca vam uzvraćam čestitke i želim svakom od vas i vašim obiteljima svako dobro. I ugodna nedjelja svima. I molim vas, nemojte zaboraviti moliti za mene. Dobar tek i doviđenja. Evo, dragi gledatelji, čuli smo upravo u riječima i ovim spontanim koji je izrekao Sveti Otac danas na nedjelju božanskog milosrđa. Nemojmo zaboraviti Isusove rane koje su izvor milosrđa za svakoga od nas. Pozivamo i vas, dragi gledatelji, da se utječete uvijek božanskom milosrđu, jer on je spas i obećanje svima onima koji ga časte. Pozdravljamo vas, pozivamo da ostanete i dalje uz naš program i neka vas prati blagoslov božanskog milosrđa i očeva zaštita. Hvala Isus i Marija.